الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. الله سبحانه وتعالى zahvala gospodaru svih svjetova, salavate i selame donosimo na Allahu poslanika Muhammeda, njegovu časnu porodicu i sve plemenite ashabe. Nastavljamo uz Allahu subhanahu wa ta'ala pomoć i dozvolu sa druženjem uz djelo tri osnovna temelja, thalathatul usuli wa adillatuha. U prethodnim dersovima govorili smo o vrijednosti znanja, šta je to znanje, zatim o obavezi rada po znanju i onda smo govorili o propisu da've, pozivanja Allahu subhanahu wa ta'ala i njegovoj vjeri i da je to put Allahovih poslanika i vjerovjesnika i put onih koji slijede Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, počevši od ashaba pa onih koji ih slijede na dobročinstvu i bogobojaznosti sve do sudnjeg dana. I rekli smo da je to prepoznatljiva odlika, prepoznatljivo svojstvo ovog ummeta, kako je rekao Allah tebaraka wa ta'ala: kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Vi ste najbolji narod, najbolji ummet koji se pojavio među ljudima. Naređujete dobro i odvraćate od zla i vjerujete u Allaha. I onaj ko želi da uđe u značenje ovog ajeta i da ga obuhvati ovaj plemeniti ajet, neka bude od onih koji pozivaju u dobro i odvraćaju od zla. Onaj koji se bavi davom, koji poziva druge Allahu tebaraka wa ta'ala, mora da se okiti svojstvima pravog, iskrenog daije. Na prvom mjestu mora da se okiti znanjem, kao što smo o tome govorili, da zna u šta poziva druge, da njegovo znanje bude ispravno, provjereno i da bude temeljito, svako shodno svojim mogućnostima. Zatim da zna put kojim poziva druge ili metode koje koristi u pozivanju, da slijedi u tome Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam i njegovu uputu u pozivanju drugih uzvišenom Allahu. Zatim da prilikom pozivanja daje prednost prioritetima, onome što je bitnije nad onim što je bitno, kao što su zabilježili imami Buhari i Muslim od Ibn Abbas radijallahu anhuma, da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam kada je poslao Mu'adha radijallahu anhu u Jemen da pozove stanovnike Jemena u Islam, oporučio mu je: innaka ta'ti qauman ahli kitab falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah. Ti dolaziš sada, o Mu'adhe, kod naroda koji su ahlu kitabije, pa neka bude prvo u što ćeš ih pozvati šehadat la ilaha illa Allah, da nema drugog Boga mimo Allaha i da je Muhammed Allahov rob i poslanik. U drugom rivajetu ove predaje kod imama Buharije u Sahihu kaže: falyakun awwal ma tad'uhum ilayhi an yuwahhidu Allah. Neka bude prvo u što ćeš ih pozvati da Allahu ispovjedaju tauhid. U rivajetu kod imama Muslima: falyakun awwal ma tad'uhum ilayhi ibadatu Allah. Neka bude prvo što ćeš ih pozvati da obožavaju Allaha, obožavanje Allaha, ibadet. Fa inhum ata'uka lidhalik. Ako ti se u tome pokore, fa akhbirhum anna Allaha iftarada alayhim 5 salawatin fi kulli yawmin wa layla. Ako ti se u tome pokore, onda ih obavijesti da im je Allah obaveznim učinio 5 namaza u danu i noći. Ako ti se pokore u ovom prvom što ih pozivaš. Dakle, prvo ih pozovi u tauhid. Prvo ih pozovi da isprave svoje vjerovanje, da uđu u Islam, da posvjedoče 2 šehadeta, da ispovjedaju Allahu tauhid, da obožavaju Allaha i ne pridružuju mu nikoga ravnim, da mu ne čine širka u ibadetu. Ako ti se u tome pokore, ako ti se odazovu u tome, onda ih obavijesti da im je Allah naredio 5 dnevnih namaza. Nemoj ih pozivati u namaz dok ne prihvate ovo prvo. Fa inhum ata'uka lidhalik fa akhbirhum anna Allaha iftarada alayhim zakatan fi amwalihim. Kaže, ako ti se i u tome pokore, onda ih obavijesti. Ako ti se pokore, posvjedoče 2 šehadeta, ostave širk i počnu klanjati 5 dnevnih namaza, onda ih obavijesti da im je Allah obaveznim učinio zekat, da ih je Allah obavezao zekatom u njihovom imetku. Tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ala fuqara'ihim, koji se uzima od njihovih bogataša i vraća njihovim siromasima. Dakle, uzme se od bogataša i dadne se siromasima, zekat. Zatim mu kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: wa iyyaka wa kara'ima amwalihim. I dobro se pazi da im uzmeš najbolji imetak. Čuvaj se toga, nemoj da im slučajno uzmeš najbolji imetak. Wattaqi da'wat al-mazlum. I boj se, čuvaj se dove mazluma, onoga kome je učinjena nepravda. Fa innahu laysa bainaha wa bain Allahi hijab. Jer između nje i Allaha nema zastora. Dakle, vidimo kako poslanik sallallahu alejhi ve sellem podučava svoje ashabe prioritetima
u davi. Da počnu sa najbitnijim stvarima, zatim ono što je nakon toga po bitnosti, ono što je nakon toga po bitnosti. Prema tome, onaj koji se bavi davom mora da slijedi uputu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada su u pitanju prioriteti. Zatim, onaj koji se bavi davom mora da se okiti lijepim ahlakom. Mora da se okiti lijepim ahlakom. Jer je to od svojstava Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kojeg je Allah poslao ljudima da ih pozove Allahu. I onaj ko slijedi poslanika sallallahu alejhi ve sellem u toj misiji, u pozivu, mora da se okiti istim svojstvima kojima se okitio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Onoliko koliko je mogućnosti, a to je lijep ahlak. Wa innaka la ala khuluqin azim. Ti si zaista uzvišenog morala, ahlaka, o Allahov poslanik. I u hadithu kojeg je zabilježio imam Hakim sa dobrim lancem prenosilaca, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Bu'ithtu li utammima makarim al-akhlaq." Kaže, poslan sam da upotpunim plemeniti ahlak. Dakle, sve ono što je prije njega bilo od ahlaka, od moralnih osobina među ljudima, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je to potvrdio i došao da još više upotpuni to. Da budu još na većem stepenu ahlaka. U vjerodostojnom hadithu kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem također: "Wa khaliqin nas bi khuluqin hasan." I ponašaj se prema ljudima lijepim ponašanjem. Ponašaj se prema ljudima onako kako bi volio da se oni ponašaju prema tebi. Zatim, onaj ko se bavi davom mora prije nego što poziva druge, da on prvi radi po tom u što druge poziva. Da se okiti radom po znanju. I o tome smo djelomično govorili. Ali ovdje je bitno da napomenemo još jednom da ne dolikuje onom koji poziva druge da ih poziva, a sam ne radi po tom znanju. Nego treba prvi da radi po tom znanju prije nego što pozove druge. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala ta'qilun." Zar da naređujete drugima dobročinstvo, a sebe zaboravljate, a čitate knjigu. Ovdje u ovom ajetu Allah subhanahu wa ta'ala obraća se ehlu kitabijama, ali se ajet odnosi i na nas, jer ga Allah subhanahu wa ta'ala nije džabe objavio Kur'an. Objavio je da uzmemo u njemu ibrata i pouke, da uzmemo iz njega ibrata i pouke. Kaže: "Ta'muruna an-nasa bil birr." Zar naređujete drugima dobročinstvo, a sebe zaboravljate? Vi ne radite to što drugima naređujete, ne radite po tome. Wa antum tatluna al-kitab, a čitate knjigu, Allahu objavu. Afala ta'qilun, zar se nećete urazumiti? Zar se nećete urazumiti? Zar nemate razuma? To ne dolikuje da budete takvi, da druge pozivate, a sami ne radite po tome. I kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Ja ejuhalladina amanu, lima taquluna ma la taf'alun." Ovi koji vjerujete, zašto govorite ono što ne radite? Kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Zaista je veliki grijeh kod Allaha da govorite ono što ne radite. I Šuajb alejhi selam kada je pozivao svoj narod, šta im je govorio? "Wama uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an." Ja ne želim da se suprotstavljam onome što govorim, da radim suprotno onome što govorim. Zabranjujem vam, a radim po tome. Ja radim ono što vam zabranjujem. وَمَا أُرِيدُ أَنْ أُخَالِفَكُمْ إِلَى مَا أَنْهَاكُمْ عَنْهُ. Ja ne želim da radim suprotno onome što vam zabranjujem. إِنْ أُرِيدُ إِلَّا الْإِصْلَاحَ مَا اسْتَطَعْتُ. Želim samo da popravim stanje koliko sam u mogućnosti. وَمَا تَوْفِيقِي إِلَّا بِاللَّهِ. A uspjeh nije osim od Allaha subhanahu wa ta'ala. A uspjeh nije osim od Allaha subhanahu wa ta'ala. Kaže se, ko spominje Hafid ibn Kathir u svom tefsiru i kaže da je ovu predaju zabilježio Ibn Mardawaj u svom tefsiru, da je neki čovjek došao Ibn Abbasu radijallahu anhuma i rekao: "Želim da pozivam druge u Allahovu vjeru." Pa ga je upitao Ibn Abbas: "Jesi li spreman za to zaista? Jesi li istinski, da li si istinski spreman za to?" Pa kaže: "Jesam." Kaže: "Radiš li po riječima uzvišenog Allaha, zar drugima da naređujete dobročinstvo, a sebe zaboravljate?" Kaže: "Ne znam." "Radiš li po riječima uzvišenog Allaha, zašto govorite ono što ne radite? Zašto govorite ono što ne radite?" Kaže: "Ne znam." "Da li si se okitio svojstvom Šuajba alejhi selam koji je rekao: 'Ne želim da radim suprotno onome što vam zabranjujem?" Kaže: "Ne znam." "Onda idi i popravi prvo samog sebe." Iako kažu neki islamski učenjaci da ova predaja nije vjerodostojna, ali je u njoj ivret, pouka, značenje je ispravno. Dakle, onaj koji poziva druge mora da se okiti radom po tom znanju. Da prvi on radi po tome. Jer ako ne radi po znanju, onda ljudi dovode u pitanje njegovu iskrenost. Zašto nas pozivaš ono po čemu sam ne radiš? Zašto govoriš da ti radiš suprotno tome? Zato hadithu koji ga zabilježi imam Al-Bazzar u svome musnedu od Ebu Berze al-Aslami radijallahu anhu, kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam: "Mathalu alladhi yu'allimu an-nasa al-khayra wa yansa nafsahu mathalu al-fatila tudi'u 'ala an-nasi wa tuhriqu nafsaha." Kaže, primjer onoga koji podučava druge hajru, a sebe zaboravlja, je kao primjer fitila koji svijetli drugima, a sebe uništava. Također sličnu predaju zabilježuje imam At-Tabarani u svom velikom mu'đamu od Džundeba ibn Abdullaha radijallahu anhu. Samo što je rekao, kao primjer
primjer fenjera koji drugima svijetli, a sam se topi kao svijeća koja drugima svijetli, a sebe topi. To je primjer onoga koji podučava druge, a ne radi po znanju. Zabilježili su Buhari i Muslim u svojim sahihima od Usame ibn Zejda radijallahu anhuma da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, poslušajte ovaj hadis i zapamtite: Yu'ta bir rajuli yawm al-qiyamati fayulqa fi an-nar. Biće doveden čovjek na sudnjem danu i bačen u vatru. Fatandaliqu aqtabu batnihi fayaduru biha kama yaduru al-himaru raha. Kaže, pa će mu njegova unutrica ispasti stomak i kružit će oko nje kao što magarac kruži oko mlina kada okreće mlin. Fayajtami'u ilayhi an-nas fayaqulun ya fulan ma lak alam ta'mur bil ma'ruf wa tanha 'anil munkar. Pa će se ljudi okupiti, stanovnici vatre, oko njega i reći će mu, upitati ga: o ti, šta ti je? Zašto se ovo desilo sa tobom? Zar nisi naređivao dobro i odvraćao od zla? Pa će im odgovoriti: bela, jesam. Kad kuntu amuru bil ma'ruf wala atih wa anha 'anil munkar wa atih. Kaže, naređivao sam dobro, ali ga nisam radio. I zabranjivao sam zlo, ali sam ga i sam radio. To će biti njegova kazna na sudnjem danu. To će biti njegova kazna na sudnjem danu. Za onoga koji bude druge pozivao, a ne radi po tome. Da se Allah subhanahu wa ta'ala sačuva. Međutim, onaj ko ne radi po znanju, to ne znači da sa njega spada obaveza naređivanja dobra i odvraćanja od zla. Pazite ovdje. Ovo je kazna zbog njegovog grijeha. Poziva, naređuje dobro, a ne radi ga. Zabranjuje zlo, a on ga sam radi. I zbog toga je griješan kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Ali ne znači da sa njega spada obaveza pozivanja ili naređivanja dobra i odvraćanja od zla. Zato, kako kaže Hafiz ibn Kathir u tefsiru, možda će neko spomenuti ajet: ta'muruna an-nasa bil birr wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab. Za drugima naređujete dobročinstva, sebe zaboravljate. Kaže Hafiz ibn Kathir, odgovor na ovu šubhu je sljedeći: naređivanje dobra i rad po znanju i jedno i drugo je obavezno djelo. Jedno i drugo. Da naređuješ dobro i zabranjuješ zlo, to je obavezno djelo. To je obaveza. Allah te je time zadužio i obavezao. I da radiš po znanju, Allah te i time obavezao i zadužio. I ako ostaviš jedno, nije ti dozvoljeno da ostaviš drugo. Jer jedan grijeh bolji od dva grijeha. Jedan grijeh bolji je od dva grijeha. Znači, ako si ostavio rad po znanju, nemoj barem ostaviti pozivanje u znanju. Ako si ostavio rad po znanju, nemoj ostaviti naređivanje dobra. Ako radiš grijehe, nemoj ostaviti odvraćanje od grijeha. Nemoj da zaradiš dva grijeha, jer je i jedno i drugo obavezno djelo. Pa ako ostaviš jedno, nemoj ostavljati drugo. I zato Hasan al-Basri, kada mu je rečeno, neki čovjek govori: želim da druge pozivam u dobro, ali se bojim da neću raditi po tome. Pa kaže Hasan al-Basri: a ko od nas radi po svemu onome što zna i što govori? A ko od nas radi po svemu onome što govori i što zna? Kaže, šejtan bi volio da nas ubijedi u to. Šejtan bi volio da nas ubijedi u to da ne poziva u dobro i ne odvraća od zla osim onaj koji radi po svemu. I onda ne bi niko naređivao dobro i odvraćao od zla. Ako je uslov, kada bi rekli da je uslov da onaj koji naređuje dobro i odvraća od zla mora da radi po tome, po svemu onome što govori i u šta poziva, onda ne bi niko pozivao u dobro i odvraćao od zla. Jer nema savršenih ljudi. Svi su podložni griješenju, manjkavostima, popuštanju i tome slično. Zato kaže Hasan al-Basri, šejtan bi volio da nas ubijedi u to. Pa onda da niko ne naređuje dobro niti odvraća od zla. Također ima Malik prenosi od svog učitelja Rabije ibn Abdurrahmana, on prenosi od Sa'ida ibn Džubeira da je rekao: kada ne bi naređivao dobro i odvraćao od zla osim onaj koji pri sebi nema mahane, onda ne bi niko naređivao dobro niti bi iko odvraćao od zla. Ima Malik, nakon što je spomenuo ovu predaju, kaže: to je istina, jer ko od nas nema mahana? Da li ima iko od nas da nema mahana pri sebi? Ako imaš mahanu, znači da ne radiš po znanju, znači da ne radiš u potpunosti po znanju, a to je svojstveno čovjeku. Što znači, onaj ko se bavi davom, ne dolikuje mu da jedno govori i drugo radi, da poziva ljude u dobročinstvo, a sam ne radi po tome. To mu ne dolikuje. Međutim, iako ne radi po tome, dužan je i dalje da poziva. Dužan je i dalje da odvraća od zla. Ako radiš grijeh, nemoj šutiti drugima da ga radi. Ako je tebe Allah iskušao i slab si, nisi u stanju da ga ostaviš, barem odvraćaj druge. Pozivaj druge da ga ostave. Nemoj biti od onih koji podržavaju grijeh ili ga svojom šutnjom odobravaju. Spominje se da je jedan pobožnjak, Ebu Uthman al-Hiri, zahid, pobožnjak, došao na mjesto gdje je držao vazove, gdje je podsjećao ljude na ahiret, na sudnji dan, i kaže, dugo je šutio, nije ništa govorio. I oni koji su prisutni čekali su da počne sa predavanjem, sa izlaganjem, sa vazom. Pa je onda citirao im jedan stih kojim je rekao: u bogobojaznost poziva
onaj ko nije bogobojazan, je li razumno da ljekar liječi druge, a i sam je bolestan? Kaže, pa su svi oni koji su bili tu prisutni zaplakani. Dakle, nije ibret u tome da se mnogo govori, da se mnogo haditha citira, mnogo ajeta, mnogo citata, nego da savjet bude u pravo vrijeme, na pravi način i na pravom mjestu. Zato nekada jedna riječ zamijeni stotine riječi. Jedna rečenica, Allah u njoj dadne više učinkovitosti, više hajra, više bereketa, nego nekada desetine, stotine ili hiljade riječi. A to je zato što kada savjet izađe sa srca, on se spusti na srce. Kada savjet izađe iskreno iz srca, on doprije do srca. A kada izađe sa jezika, on prođe kroz uši. Ne zadržava se u čovjekovom srcu. Zato nekada čovjek, kada sluša vas, kada sluša predavanje, onaj ko govori možda nije rječit, nije retoričar, ne zna poredati riječi u rečenici kako treba, ali njegovi savjeti dopiru do srca. Izazivaju suze u očima. Isto tako sa druge strane nekada čovjek se divi rječitosti govornika, ali nikakve koristi od njegovog govora. Zato što onaj ko savjetuje, kada se okiti ovim osobinama iskrenog daje, iskrenog savjetnika i radi po tom znanju, Allah pusti na njegove riječi poseban nur, svjetlo, pa te riječi dolaze do srca. Ostalo je da pojasnimo propis dave. Da li je dava obaveza svakog pojedinca ili je obaveza samo jednog dijela ovog ummeta? Dio islamskih učenjaka kaže da je dava obaveza samo jednog dijela ovog ummeta. To jest da je fardu kifaje. Da nisu svi muslimani dužni da se bave davom, da naređuju dobro i odvraćaju od zla, nego jedna skupina. I taj stav dokazuju sa riječima uzvišenog Allaha: وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ وَأُولَٰئِكَ humul muflihun. Neka među vama bude skupina koja poziva u hajr, naređuje dobro i odvraća od zla. To su oni koji će uspjeti. U ovom ajetu Tebarake wa ta'ala kaže neka među vama bude skupina, što znači da nije svima naređeno da pozivaju, naređuju dobro i odvraćaju od zla, nego samo jednoj skupini. Sa druge strane, neki islamski učenjaci ipak tvrde da je dava obaveza svakog pojedinca. Da je dava obaveza svakog pojedinca shodno njegovim mogućnostima. I spominju mnoge dokaze za taj stav, a većinu tih dokaza smo prethodno već spomenuli. Bilo kako bilo, nema razilaženja među ulemom da naređivanje dobra i odvraćanje od zla ili pozivanje drugih u hajr, činjenje dave, postaje obavezno u određenim situacijama. Dakle, ulema se razilazi, jedni kažu dava je obavezna svim muslimanima, svako je dužan da poziva u islam, a drugi kažu ne, jedna skupina. Ako postoji skupina koja se bavi davom i ono što oni rade je dovoljno, nema potrebe za drugima, spada odgovornost sa drugih. To je fardu kifaje. Dakle, ako jedna skupina to uradi, skida obavezu sa ostatka ummeta. I ovdje kažemo, ako se odvoji skupina i ona je dovoljna, onda skidaju odgovornost sa ostalih muslimana. Ali ako se odvoji skupina i nije dovoljna, mal broj nije dovoljan, treba više ljudi da bi zadovoljili potrebu, onda su ostali grešni dok se ne ispuni onaj broj koji je potreban, koji je dovoljan kada je u pitanju naređivanje dobro i odvraćanje od zla. Ali, daleko od tog razilaženja, učenjaci se ne razilaze da dava postaje obavezna svakom pojedincu u sljedećim situacijama. Prva situacija, kada vidi neko zlo, vidi grijeh, dužan je da ga ukloni. Kako je došlo kod imama Muslima u Sahihu, od Ebu Sa'ida al-Hudrija radijallahu anhu, da je rekao poslanik sallallahu alaihi wasallam: Men ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Onaj ko od vas vidi munker, neko loše djelo, grijeh, falyughayyirhu bi yadihi. Neka ga promijeni, neka ga ukloni, odstrani svojom rukom. Fa in lam yastati' fa bi lisanihi. Ako nije u mogućnosti rukom, onda neka ga odstrani, ukloni svojim jezikom. Fa in lam yastati' fa bi qalbihi. Wa dhalika ad'afu al-iman. Ako nije u stanju da ukloni to zlo ni svojom rukom ni svojim jezikom, onda neka prezire srcem. A to je najslabiji vid imana. Što znači da onaj pred kim se čini haram ili koji vidi neko zlo, dužan je da na njega ukaže. Ako je u stanju da otkloni svojom rukom, kao čovjek u svojoj kući, dođe u kuću i vidi neki haram. U njegovoj kući neko servirao alkohol. Uzme taj alkohol i polupa ga. Prospe. Svojom rukom ukloni. Ili direktor u svojoj firmi dođe i zatekne radnike da su pustili muziku. Dužan je da svojom rukom to zavrne. Ukloni. Ugasi muziku. I tome slično. Ili vladar u svojoj državi. Onaj koji je u stanju da otkloni rukom, dužan je da ga otkloni rukom. Ako nije u stanju rukom, onda je dužan da savjetuje. Da se suprotstavi tom zlu svojim riječima. Ako se boji, nije u stanju da
otkloni to zlo svojim riječima, svojim jezikom, onda je dužan da prezire svojim srcem. Nije mu ostalo osim to. Ne može fizički da ukloni taj grijeh, to što ne valja, niti može riječima da spriječi, da odvrati onog koji čini taj grijeh od grijeha. Onda ostaje da prezire svojim srcem. Uz jednu veoma bitnu napomenu koju spominju islamski učenjaci, a to je da kada prezire srcem, nije mu dozvoljeno da boravi na mjestu gdje se čini grijeh. Dakle, to što prezireš srcem nije ti opravdanje da boraviš na tom mjestu, nego si dužan da napustiš to mjesto. Dakle, prezireš srcem i napuštaš to mjesto. Udalji se od onog koji čini haram. Druga situacija u kojoj dava postaje obavezna jeste kada neko od nas zatraži savjet. Kada neko od nas zatraži savjet, dužan si da ga savjetuješ. Ako se neko obratio za savjet, obavezan si da ga posavjetuješ. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, hadithu koji je zabilježio Imam Muslim od Tamima ad-Darija radijallahu anhu, kaže: "Ad-dinu nasiha." Vjera je savjet. Ad-dinu nasiha 3 puta ponavlja Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Vjera je savjet, vjera je savjet, vjera je savjet. Pa su ashabi rekli: "Kome o Allahu poslaniče? Savjet kome?" Kaže: "Lillahi wa li rasulihi wa li kitabihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim." Vjera je savjet Allahu. To jest da sam sebe savjetuješ po pitanju Allaha, da ispunjavaš njegove obaveze prema Allahu subhanahu wa ta'ala, da ga veličaš onako kako mu dolikuje, da mu činiš ibadet, da odazivaš se na njegove naredbe, ostavljaš njegove zabrane, da ga voliš istinski iz cijelog srca, da prezireš njegove neprijatelje, da pozivaš u njegovu vjeru i tako dalje. Vjera je savjet Allahu, to jest da čovjek sam sebe savjetuje po pitanju Allaha, po pitanju poslanika alejhi salatu vesselam. Da sebe savjetuješ, da slijediš poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da ga poštuješ onako kako njemu dolikuje, da učiš o njegovom životu, učiš siru, proučavaš siru Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da radiš po njegovom sunnetu, da pozivaš u sunnet, da odvraćaš od onoga što je suprotno sunnetu, a to su novotarije i tako dalje. Voli kitabihi, vjera je savjet Allahove knjizi, Kur'anu, da sam sebe savjetuješ na slijeđenje Kur'ana, da slijediš Kur'an, da radiš po njemu, da ne prelaziš njegove granice, da učiš Kur'an pravilno, da ne prelaziš granice koje su postavljene u učenju Kur'ana, da podučavaš druge Kur'anu, da ne budeš od onih koji Kur'an proklinje, a to su oni koji uče Kur'an, a rade suprotno onome što uče. Vali a'immatil muslimin, i savjet predvodnicima muslimana, vođama. Kažu islamski učenjaci, u značenje ovoga ulaze vladari i islamski učenjaci. Da savjetuješ vladare da se boje Allaha, da sude po Allahovoj knjizi, da ne čine drugima nepravdu, da budu milostivi prema ljudima, da im olakšavaju, a ne otežavaju. Savjet prema ulemi, da ih pomogneš u dobru, da ih ne podržavaš u zlu, da ih poštuješ, uvažavaš, da prenosiš njihovo znanje, da čuvaš njihov ugled, braniš njihovu čast i tako dalje. Zatim kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Wali ammatil muslimin", i svim muslimanima. Vjera je savjet svim muslimanima. Kada vidiš nekoga da griješi, posavjetuješ ga. Kada vidiš nekoga da ostavlja ono što mi Allah naredio, posavjetuješ ga. Kada vidiš nekoga da bi mogao biti bolji, posavjetuješ ga. Kada neko od tebe zatraži savjet, dužan si da ga posavjetuješ. Neko ti dođe i upitate: "Želim da oženim ćerku toga i toga. Šta znaš o toj porodici? Šta znaš o njoj?" Dužan si da kažeš ono što znaš. U tom slučaju, i ako kažeš ono što je loše, nije gibet, zato što je od tebe tražen savjet. Neko želi da trguje sa drugim i pitate o toj osobi da li je povjerljiv, dužan si da ga obavijestiš, jer je tražio od tebe savjet. Neko od tebe zatraži da mu pomogneš po pitanju nečega, svojim znanjem, umijećem. Da li je ovo auto bolje od onog auta, želim da ga kupi, dužan si da ga posavjetuješ, ako znaš, i tome slično. Zatim, treće stanje u kojem dava postaje obavezna jeste kada te neko upita o znanju kojeg poznaješ, dužan si da ga obavijestiš. Ako te neko pita o šerijatskom propisu i ti znaš odgovor na to, dužan si da ga obavijestiš o tome, da ga podučiš. Hadithu koji zabilježili Ebu Davud i Tirmidhi od Ebu Hurere radijallahu anhu, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Men su'ila an ilmin fakatamahu aljamahu Allahu yawm al-qiyamati bilijamin min nar." Kaže, onaj ko bude upitan o znanju, pa ga sakrije, ne obavijesti o njemu, Allah subhanahu wa ta'ala će povezati njegova usta uzdama od vatre na sudnjem danu. Zato što iz usta izlazi znanje. I bio je upitan o znanju kojim ga je Allah počastio, Allah ga podučio. I onda sakrio to znanje. Odbio da prenese drugima. Kazna će mu biti shodno grijehu koji je činio. Njegova usta će biti zatvorena, zapečaćena na sudnjem danu uzdama od vatre. Također, četvrta situacija u kojoj dava biva obavezno ili prenošenje znanja, naređivanje dobra, odvraćanje od zla, jeste u stanju kada bi odgodili pozivanje, naređivanje dobra i odvraćanje od zla
to bi prouzrokovalo veću štetu. Ako se nađe u situaciji da ako ne bude naređivao dobro i odvraćao od zla, to će prouzrokovati štetu. Prouzrokovat će štetu onome koga nije pozvao ili drugima. Dužan je da prenese znanje. Dužan je da naredi, da zabrani, da čini davu. Kao kada znaš da onaj ko ode na određeno mjesto da će upasti sigurno tamo u grijeh. Dužan si da ga odvratiš od toga. Čovjek krenuo u taj lokal i znaš ako ode tamo da ga čekaju grijesi. Dužan si da ga posavjetuješ, da ga odvratiš od toga. Zato što ako to odgodiš, to za sobom povlači štetu za njega. U ovom slučaju ne smiješ odgađati. Čak i po stavu učenjaka koji kažu da dava nije obaveza svima. I ako bi pretpostavili da postoji skupina koja naređuje dobro, koja se posvetila tome, pozivaju dobro, odvraćaju od zla, i ti nisi u toj skupini, ali ako se nađeš u ovakvoj situaciji, dužan si da odvratiš drugog. Ne smiješ odgoditi, zato što oni koji su se posvetili pozivanju dobro, nisu u stanju da ga odvrati u tom trenutku. A ovdje se radi o tome, ako odgodiš, sigurno će se desiti šteta. U takvoj situaciji nije ti dozvoljeno da prešutiš i da kažeš ja se ne bavim davom, imaju oni koji su za to zaduženi. Ne, svaki musliman je dužan u takvoj situaciji da odvraćaju od zla ili da naređuju dobro. Koji su ciljevi dave? Zbog čega činimo davu? Zbog čega činimo davu? Allah subhanahu wa ta'ala spomenuo je u Kur'anu da je poslao poslanike rusulan mubashirine wa mundirin li alla yakuna lin nasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Poslanike koji donose radosne vijesti i opominju na Allahovu kaznu li alla yakuna lin nasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Da ljudi ne bi imali dokaza pred Allahom nakon što je poslao poslanike. Dakle, jedan od ciljeva dave jeste da se uspostavi dokaz nad ljudima. Da se uspostavi dokaz nad ljudima. Da ne bi imali opravdanje pred Allahom subhanahu wa ta'ala na sudnjem danu kada dođu i kaže im zašto ste tako radili, a ja sam vam to zabranio. Zašto niste to radili, a ja sam vam naredio, da kažu nismo znali. I zato je Allah slao poslanike da pozovu ljude i da uspostave dokaze protiv njih. I tako svako onaj ko se bavi davom sljedeći u tome Allahove poslanike i vjerovjesnike, to treba da mu bude cilj, namjera, da uspostavi dokaz protiv ljudi, da ljudi ne bi imali opravdanje pred uzvišenim Allahom subhanahu wa ta'ala, da uspostavi dokaz, pa onaj ko se spasi se sa dokazom, a onaj ko propadne na jasnom dokazu. I niko nema opravdanje pred uzvišenim Allahom. Također, jedan od ciljeva dave jeste i da skinemo sa sebe odgovornost. Da nas drugi ne bi teretili na sudnjem danu zbog čega im nismo prenijeli. Kada dođe pred uzvišenog Allaha, pa nam se okače ovrat, zašto si išao u džamiju, a nisi mene pozivao? Zašto mi nisi rekao, hajde i ti sa mnom? Zašto me nisi pozvao da i ja vjerujem u Allaha? Da ne bi imali to opravdanje. Da bi mi skinuli sa sebe odgovornost. Allah subhanahu wa ta'ala spominje događaj onih koji su se ogriješili o subotu. Skupina jevreja kojima je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio da love ribe subotom. Koji su živjeli na obali mora, pa im je Allah zabranio da love subotom. Lovite drugim danima, ali subotom ne smijete, kao iskušenje njima. Hoće li se pokoriti Allahu subhanahu wa ta'ala ili ne? Pa bi Allah davao da ribe dolaze u izobilju subotom, a drugim danima ih nema. Pa bi oni šta radili? Iskopaju rupe, postave mreže petkom i onda kada ribe dođu subotom, upadnu te rupe, upecaju se u mreže i onda uzmu te ribe nedeljom. Želi Allaha da prevari. Dakle, postave zamke petkom i onda kada dođe subota, ulove se ribe i onda nedeljom uzmu. Nismo subotom lovili. Pokušali da prevari uzvišenog Allaha. Pa Allah spominje subhanahu wa ta'ala njihov događaj u Kur'anu. Naređujući poslanika sallallahu alejhi ve sellem da pita jevreje: "Was'aluhum 'anil qaryati allati kanat hadirat al-bahr idh ya'duna fi sabti idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim." Pita ih o naselju koje je živjelo na obali mora, kada su im ribe dolazile subotom u izobilju, a na dan kada im je dozvoljeno da love, ne bi im dolazili. Kedalike nebluhum bima kanu yafsukun. Tako smo ih mi iskušavali zato što su bili veliki grešnici. Id qalat ummatun minhum lima ta'iduna qauman illahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum 'adaban shadida. Oni koji su bili stanovnici ovog naselja podijelili su se na tri skupine. Oni koji su činili grijeh i lovili kada im je Allah zabranio. I oni koji su odvraćali ih od toga. Skupina koja im se suprotstavila, koji su odvraćali od zla i pozivali na dobro. I treća skupina koja je posmatrala. Pa je ta treća skupina koji nisu činili grijeh, ali nisu odvraćali od grijeha. وَإِذْ قَالَتْ أُمَّةٌ مِّنْهُمْ لِمَ تَعِظُونَ قَوْمًا اللَّهُ مُهْلِكُهُمْ أَوْ مُعَذِّبُهُمْ عَذَابًا شَدِيدًا. Kada je rekla skupina od njih, ova treća skupina, ovoj drugoj skupini koja je odvraćala od zla,
lima ta'iduna qauman Allahu muhlikuhum. Zašto opominjete narod kojeg će Allah uništiti ili kazniti, au mu'addibuhum adaban shadida, ili će ih kazniti bolnom kaznom. Zašto ih opominjete? Doće im Allahova kazna, ostavite ih. Ostavite ih, doće im Allahova kazna. Nemojte ih džabe opominjati. Šta je odgovorila ova skupina koja je odvraćala od zla? Qalu ma'diratan ila rabbikum. Kaže da bi imali opravdanje pred vašim gospodarom. Da bi imali opravdanje pred vašim gospodarom. Da ne bi nam mogli govoriti sutra, niste nas opominjali, niste nas odvraćali. Zatim kažu, وَلَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ. A ne bili se pobojali, ne bili se vratili, ne bili ostavili taj grih. U ovim ajetima spomenuta su dva cilja dave. Prvi je da bi skinuli sa sebe odgovornost, a drugi je ne bili se okoristili od tog poziva. فَلَمَّا عَتَوْا عَمَّا نُهُوا عَنْهُ قُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ. Pa kada su oni prešli granicu u onome što im je bilo zabranjeno, mi smo im rekli, budite svinje prezreni. Allah je pretvorio svinje. Allah je pretvorio svinje. Što znači, tri su glavna cilja bavljenja davom. Prvi je uspostavljanje dokaza protiv ljudi, da ne bi pred Allahom imali opravdanje. Drugi, skidanje odgovornosti sa nas koji se bavimo davom, da se ne bi neko okačio nama za vrat na sudnjem danu i govorio, nisi nas pozivao, nisi nas opominjao. I treći cilj je ne bi li se oni koje pozivamo opametili, ne bi li prihvatili to što im govorimo i krenuli pravim putem. I mnogi koji bivaju pozivani prihvate pravi put. Nakon lijepog savjeta, nakon lijepog primjera, kada im dođe opomena, prihvate, povjeruju, krenu pravim putem. Zato ne smije niko da govori tom i tom Allah neće oprostiti, taj neće krenuti pravim putem. Nikada se ne zna. Ti si dužan da pozivaš i da ne gubiš nadu u Allahovu milost da će Allah uputiti toga i toga. I zato poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je nakon bitke na Uhudu dovio kunu dovi, o Allahu, prokuni tog i tog, dovio, proklinjao određene mušrike. Allah subhanahu wa ta'ala objavio mu je ajet: Lejsa laka min al-amri shay. Tebi ništa ne pripada, o Muhammede sallallahu alejhi ve sellem. Hoće li ih Allah kazniti ili će im prihvatiti pokajanje? I većina onih koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem proklinjao u toj dovi prihvatili su islam. Kada Allah želi nekog da uputi na pravi put, nema onog koji će ga u zabludi ostaviti. A kada Allah nekog želi ostaviti u zabludi, nema onog koji će ga na pravi put izvesti. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio je uporan u pozivanju svog amidže Ebu Taliba, koji ga je pomagao i čuvao i podržavao, ali umro je kao mušrik. Preselio kao mušrik. Nije mu koristila lijepa metoda Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, niti njegov lijep ahlak, niti to što je dovio Allahu subhanahu wa ta'ala da ga uputi na pravi put. Ništa od toga mu nije koristilo. Jer nije bio za upute. وَلَوْ عَلِمَ اللَّهُ فِيهِمْ خَيْرًا لَأَسْمَعُهُمْ. Da Allah zna u njima hajra, dao bi da čuju. Allah bi dao da čuju. Ali Allah upućuje na pravi put onoga koga hoće. I zato poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao mu dok je ležao na samrtnoj postelji i rekao mu: o amidža, reci la ilaha illallah, ašhadu leke biha inda Allah, da svjedočim za tebe pred Allahom, da se borim za tebe, da tražim od Allaha da te uvede u džennet. U rivajetu kod imama Buhari: uhađu leke biha inda Allah, da raspravljam sa Allahom na sudnjem danu, samo reci la ilaha illallah. Ali loše društvo na kraju je bilo presudno. Ebu Leheb i Abdullah ibn Umeje u isto vrijeme se zadesli kod njega. I kada mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem govorio reci la ilaha illallah, oni su mu govorili: zar ćeš napustiti vjeru svojih očeva, svojih djedova? Zar ćeš napustiti millet Abdul Muttaliba, svoga oca? Kaže: fa aba yaqula la ilaha illallah. Odbio da kaže la ilaha illallah. Preselio na tome. Na riječima: ja sam na vjeri Abdul Muttalibovu. Pa nakon što je preselio, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: la astaghfiranna laka ma lam unha an. Allah ću moliti da ti oprosti sve dok mi ne zabrani. Pa je uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala spustio ajete iznad 7 nebesa: innaka la tahdi man ahbabt, walakinna Allaha yahdi man yasha. Ti ne možeš na pravi put izvesti onoga koga ti voliš, o Muhammede, nego Allah upućuje na pravi put koga on hoće. Prema tome, uputa je u Allahovim rukama. Nikada ne treba gubiti nadu u Allahovu milost da će uputiti toga i toga. Sve dok je duša u tijelu, dok ne napusti, može mu se Allah smilovati i uvesti ga u džennet. Uputiti ga na pravi put i uvesti ga u džennet. Svi ste čuli za primjere onih koji su čitav život bili nevjernici i onda im Allah pred kraj života ukaže svoju milost, povjeruju, prihvate islam i uđu u džennet. A isto tako i obrnuto. Oni koji bi čitav život proveli u pokornosti Allahu i onda prije kraja života pretekne ih knjiga i napuste Allahu vjeru i uđu u vatru. Kako je došlo u vjerodostojnom hadisu kod Buhari i Muslima: wa inna ahadakum la ya'malu bi 'amali ahli al-jannati hatta ma yakuna baynahu wa baynaha illa dhira'
فَيَسْبِقُ عَلَيْهِ الْكِتَابِ فَيَعْمَلُ بِعَمَلِ أَهْلِ النَّارِ فَيَدْخُلُهَا. Jedan od vas radit će djela stanovnika dženneta, sve dok između njega i dženneta ne bude koliko jedan pedalj. Onda ga pretekne knjiga i radi djela stanovnika vatre i uđe u vatru. Sve dok između njega i dženneta ne bude kao jedan pedalj. Znači čitav život proveo u pokornosti Allahu. I onda dođe do izražaja ono što je bilo u njegovom srcu. Od bolesti i tome slično. Pa mu se okrene srce, a to je sam zaslužio, Allah nikom nepravdu ne čini, pred kraj života i zasluži da bude vječno u džennetu. Isto tako i obrnuto. Ima ljudi koji u nepokornosti uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala čitav život i onda kratko vrijeme prije smrti prihvati Allahu vjeru, Allah im se smiluje uvede u džennet. Znate primjer ashaba koji nije učinio Allahu ni jednu seždu, a ušao u džennet. Koji je prihvatio islam prije bitke. Prihvatio islam, nije bio u stanju da klanja ni jedan namaz. Prihvatio islam prije nego što je ušao u bitku. I preseli kao šehid i uđe u džennet. Nijedne sežde nije učinio. Bio mušrik, kafir, mnogobožac i prihvati islam nekoliko minuta prije smrti i uđe u džennet. Prema tome ne treba nikada upuštati se u ono što je u domenu uzvišenog Allaha. Je li neko za upute ili nije za upute, to nije na nama da određujemo. Na nama je da pozivamo, da prenosimo na najljepši način, da slijedimo u tome praksu uputu Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a rezultate da prepustimo uzvišenom Allahu. Lejsa alejke hudahum, kaže Allah tebareke ve taala, obraćajući se kome? Poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Ne možeš i ti uput na pravi put. Walakin Allaha yahdi man yasha, nego Allah upućuje na pravi put koga on hoće. In alejke illa al-balagh. Na tebi je, o Allahu poslaniče, samo da dostaviš. Ti dostavi, a onaj kome Allah želi hajr, kome Allah želi uputu, Allah će ga uputiti. Molim uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala da budemo od onih koji pozivaju uzvišenom Allahu na jasnoj uputi, na znanju, slijedeći u tome Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem i odabranu generaciju ashaba i svi oni koji su njih slijedili na znanju, uputi, dobročinstvu i bogobojaznosti, i molimo ga subhanahu wa ta'ala da nam oprosti grijehe, da nam se smiluje i uvede nas u džennet. Molimo Allaha subhanahu wa ta'ala za korisno znanje i dobra djela. Allah najbolje zna. Salavate i salame donosimo na Allahu poslanika Muhammeda, njegovu časnu porodicu i sve plemenite ashabe.